Ove jeseni, gospodine Ćiriću, očekuje se da bude usvojen, odnosno da budu usvojene izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, završena je javna rasprava. Koliko znam, vi ostajete dosledni, što je zapravo i zaključak Socijalno-ekonomskog saveta, da se ukinu penali na penzije. Upravo tako, mi smo još 2016. godine pokrenuli zahtev za izmenu člana 70a zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koji je po penzionere katastrofala. Naime, svi oni koji odu u penziju pre navršenih 65 godina, za svaki mesec ranijeg odlaska u penziju kažnjavani su sa 0,34%. To praktično znači ako penzioner ode sa 40 godina radnog staža i 60 godina života, njemu se trajno umanjuje penzija za 20,4%. Faktički on ne prima 12 penzija godišnje, negde po našem proračunu to je 10 penzija. Na naš zahtev iz 2016. Savez samostalnih sindikata Srbije je 2017. uputio inicijativu prema Socijalno-ekonomskom savetu za izmenu pomenutog člana zakona o fondu i Socijalno-ekonomski savet je 18. aprila 2017. godine konsenzusom usvojio naš predlog, odnosno inicijativu Saveza samostalnih sindikata Srbije i uputio zvaničan zahtev Vladi Republike Srbije za izmenu člana 70a, odnosno da se ukinu penali kada penzioner napuni 65 godina. S obzirom da je sam predsjednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, svojevremeno izjavio da će se zalagati da bude ukinut ovaj član i da penzioneri ne budu oštećeni, ja saznajem nezvanično da ste vi uputili pismo predsjedniku Vučiću. Šta zahtevate od predsjednika? S obzirom da odluka Socijalno-ekonomskog saveta nije sprovedena, a kao što ste i rekli, predsjednik Republike gospodin Vučić je prilikom prošlogodišnje prvomajske posete basenu Kolubara javno obećao da će ovaj predlog biti usvojen. Nažalost, do toga nije došlo. Ali to ne znači da smo mi odustali od našeg zahteva, naprotiv, jer očekujemo da početkom oktobra ili krajem oktobra se u parlamentu nađu izmjene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju povodom načina usklađivanja penzija, znači s obzirom da je van snage stavljen član 80 zakona o PIO o usklađivanju penzija i u zakonu o budžetskom sistemu je predviđeno da će vlada donositi odluke o povećanju penzija. Sada se ide na vraćanje ovog švajcarskog modela. Faktički 50% bi se penzije usklađivale sa rastom zarada, a 50% sa troškovim života. I mi smo ovom prilikom smatrali da, s obzirom da se očekuju izmjene zakona, da uputimo zahtev predsjedniku Republike da dato obećanje ispuni.